Novi izazov za Makedoniju je u 2016. godini došao sa južne grčke granice propraćen kolonama izbjeglica i migranata. Ukupno do zatvaranja balkanske rute, makedonske institucionalne kapacitete je testiralo više od 260.000 ljudi. Makedonci su očekivali izbore. Izbori su ipak zbog nedostatka uslova odloženi u martu i aprilu. Politički dogovor je opstao, opozicijski ministri su ostali u vladi, kao i specijalno javno tužilaštvo koje je podiglo i prve optužnice protiv ministra iz vlasti i doskorašnjeg premijera Gruevskog. Opozicija je od sudova tražila da ne rade pod direktivama vlasti, a vladajuća VMRO DPMNE je napala tužilaštvo. Специјално јавно тужилаштво се претворило у главни инструмент со којим без волје граѓана на власт треба да доđe СДСМ. Обврска на македонското правосудство. Обавеза македонског правосуđа е да одговори кој е прислушкивао, како ја тоа радио и колико времена ја трајало. Početkom godine domaću i međunarodnu javnost je iznenadio predsjednik Ivanov, koji je aktom abolicije zaustavio sve krivične procese protiv funkcionera. To je dodalo ulje na vatru već postojećim protestima koji su prerasli u takozvanu šarenu revoluciju koja je trajala sve do ukidanja predsjedničke odluke. Na ulicama su izlazili i kontraprotestanti koji su podržavali vlast. Izbori su na kraju održani u decembru, ali nisu doneli konačnog pobjednika jer i vlast i opozicija sa albanskim partnerima mogu da sastave vladu. Analitičari predviđaju široku vladu sa jednim mandatom. Техничка влада која би функционирала све до организирање нових избора. Gadžovski dodaje da Makedonce čeka duga zima i hladno proljeće. Izbori su trebali biti rješenje političke krize, ali očigledno nisu ispunili očekivanja. Makedonci i u 2017. godini ulaze u neizvjesnost. Sead Rezvanović, Federalna televizija Skopje.